Bunu nasıl gerçekleştirebiliriz diye düşündük, araştırdık, çeşitli kuruluşlarla görüştük. Sonuçta Banyaluka Üniversitesi ile mutabık kaldık. Bize bir sınıf tahsis ettiler Türkçe kursu için. Fazla artırmak istemiyoruz. Yani şeyin kalitesi bozuk. Öğrenmenin daha iyi. Ama yani ilgi devam ederse bunu işte önümüzdeki yılda devam ettireceğiz. Daha fazla talep olursa ikinci bir sınıf açmak da düşünülebilir. Međutim, evo, nismo imali priliku do sada, zaista nema kursa u Banja Luci koji bismo mogli pohađati. Tako da ovo je idealna prilika. Ima toliko ljudi hoće da uči turski, svi smo sredni. E sada, da vidimo, svi su kao beba. Prvo će hodati, pa onda trčati. Nije doba, je posebno bitno da se vidi da je ljudima zaista... Po prvi put sada na Filološkom fakultetu izučava se jedan novi jezik, u ovom slučaju turski jezik, i trenutno, kao što smo prilici da vidimo u učionici koja je skoro potpuno popunjena, interesovanje polaznika za izučavanje turskog jezika je poprilično veliko. Mi smo apsolutno zadovoljni, interesovanje je veće od predviđenog. Akademska zajednica u Banjoj Luci ima prvi put priliku da pohađa kurs još jednog neevropskog jezika. Znači, pored kineskog jezika kao neevropskog, evo, od danas smo u prilici da ponudimo, znači, i kurs turskog jezika.